Vlada Tuzlanskog kantona i Udruženje za razvoj NERDA su još 2007. godine zaključili ugovor o upravljanju sredstvima za podršku poduzetništvu putem garantnog fonda. Zahvaljujući ovom fondu, do sada su sačuvana mnoga radna mjesta te otvorena nova. Za zadovoljstvo mogu reći da je u tih 10 godina rada garantnog fonda ovaj, preko 7,5 miliona maraka kredita dato, da je, da je ovaj, otvoreno 900 novih radnih mjesta i da je podržano oko 2600 radnih mjesta. Kroz, kroz to vrijeme to pokazuje da je, taj, da je taj instrument vrlo uspješan, mislim, ne da mislim, nek sam sigurno da je najbolji u Bosni i Hercegovini. A, što se narode tiče, mi također, evo, trenutno u ovoj sedmici završavamo a, a, ciklus obuke za upravljanje projektnim ciklusom. Ovaj fond je od posebnog značaja kada su mala poduzeća u pitanju koja traže svoje mjesto na domaćem tržištu. Kompanija BH Bušen je već dvije godine za redom, zahvaljujući NERDI i garantnom fondu, uspjeva odgovoriti zahtjevima tržišta u smislu nabavke nove opreme te otvaranju novih radnih mjesta. Kako ističu iz ove kompanije, saradnju će nastaviti i dalje poučeni pozitivnim iskustvima. Sa Nerdom smo počeli sarađivati 2014. godine. Nerda je preuzela 4% kamate u kreditu koji smo dobili od Sber banki, što nam je omogućilo kupovinu bušaće garniture, a to nam je opet omogućilo zapošljavanje dva nova uposlenika i povećanje efikasnosti. Imajući u vidu da su za vladu Tuzlanskog kantona primarni oni projekti koji potiču poduzetništvo i privredni rast i razvoj, iz vlade je naglašeno da podrška NERDI i Garantom fondu neće izostati ni u buduće.